U selu Kozarci, nedaleko od Zenice, na kućnom pragu, sinoć je ubijen Ramiz Smriko. Policija je obavila uviđaj, a dežurni tužilac je naredio obdukciju. Mještanin sela Kozarci ubijen je na kućnom pragu. Beživotno tijelo pronašle su komšije kojima je bilo sumnjivo što su vrata kuće bila otvorena. Ja sam došao kasnije. Kao što čuo sam ubijen u srce. A ostalo ništa, ja ne znam. Ramiz Smriko bio je radnik ArcelorMittala. Nije bio oženjen, niti je imao djecu. U porodičnoj kući pored regionalne ceste prema Unaku živio je sa dvije sestre koje se također nisu udavale. Treća sestra umrla je prije nekoliko mjeseci. Mještani su ga poznavali kao tihog i povučenog. Ramiz je bio kao čovjek, dobar čovjek. Kome god je mogao pomoći, pomogao je. Ovo je ubio ga zvijer. Zvijer ga je ubila. Nije ga ubilo... Uviđaj je započet tokom noći, a nastavljen prije podne. Timovi krim policije i jedinice za podršku kantonalnog MUP-a vrše pretragu šireg terena. U cilju poduzimanja svih potrebnih mjera i radnji na dokumentovanju i rasvjetljavanju ovog krivičnog djela, kao naravno i na pronalasku izvršioca ovog krivičnog djela koji je još uvijek u bjekstvu. Dežurni tužilac naredio je obdukciju. Ubistvo je počinjeno vatrenim oružjem i to je za sada jedina zvanična informacija. Nezvanično, ubica je provalio ulazna vrata, a potom pucao u žrtvu.